Sastanak koalicijonih partnera SNSD-a, DNS-a i SP-a bio je prava prilika da Milorad Dodik upozna svoje kolege da je tužio sam sebe, odnosno predsjednika Republike, na osnovu iznesenih optužbi protiv njega za navodno učinjena krivična djela za koje su ga optužili predstavnici opozicije u Srpskoj. Milorad Dodik građanin tuži predsjednika Republike na osnovu iznesenih mnogih javnih optužbi za navodni kriminal i činjenice da oni koji su to govorili, bilo ko od njih na javnoj sceni, nikada nisu smatrali potrebnim da to procesuiraju institucije. Iz tog razloga sam napravio prijavu nadležnom tužilaštvu i naveo sve što su u javnome govoru rekli bilo ko. Svi ti koji su govorili protiv Dodika naći se na listi svjedoka pred tužilaštvom, poručuje lider SNSD-a. U prijavi svjedoci optužbe, znači ja optužujem i tužim, a navodim svjedoke optužbe gospodina Čavića, gospodina Borenovića, Bosića, Govedarice i mnoge druge neke koji su to činili u medijima. Dakle, imaće priliku da u pravosudnom procesu istraga i dokazivanja to potvrde i nadam se da će ovo biti dovoljno da to smjestimo u instituciji, da se jednom prestane sa harangom. Lideri stranaka koji čine vladajuću koaliciju u Republici Srpskoj tokom današnjeg sastanka sugerisali su vladi Srpske da jednom sedmično pozove na sastanak srpske predstavnike u Savetu ministara BiH na konsultacije o bitnim pitanjima o kojima se razgovara kako bi zaštitili interese Republike Srpske. Ranije su iskazivali spremno da to rade, a sad očekujemo, i to smo na neki način dogovorili sa premijerkom, da ona uputi poziv i da svaki ponedeljak ili svaki petak ili kako to rade obično, u zemljama Zapada obaveza im je da jednom sedmično se konsultuju sa svojim vladama, tako nešto slično želim im i da uvede. Sa stanovišta rada institucija u Republici Srpskoj, lideri DNS-a, SP-a i SNSD-a su saglasni da je stanje stabilno. Međutim, stabilnost političkih odnosa se ugrožava, kaže Marko Pavić, dodajući da je mnogima stalo da izazovu poremećaju radu institucije Srpske i sistema. Slično mišljenje dijeli i Petar Đokić. Škodi se građanima i samom sistemu Republike Srpske, sprečavajući dotok novca, sprečavajući mnoge druge stvari, čineći nestabilnim Republiku Srpsku da bi se dokazala, evo ja sam u pravu. Nijedna vlast ne smije raditi na destabilizaciji Republike Srpske pa time dokazivati da su oni u pravu. Svako svoj kamenčić u kulu zvanu Republika Srpska mora da ugradi. Cijenimo da je krajnje neodgovorno od bilo koga iz Republike Srpske, ovdje smo zaključili, da se zalaže za rješenja kojima bi se isključili entiteti iz upravljanja sredstvima od Centralne banke Bosne i Hercegovine. Zamislite vi da sada neko na tom nivou gdje nema nikakvih informacija, niti ima ikakva ovlaštenja, niti ima odgovornost da se bavi pitanjima privrede, počeo sada da se bavi tim pitanjima i tim poslovima, da stvara neke nove institucije tamo u Sarajevu i da se one upliću u to da procjenjuju šta je to u privredi prioritet, a šta nije. Lideri su na kraju podsjetili da je Savjet ministara prema Ustavu Bosne i Hercegovine pomoćni organ predsjedništva BiH, a da su izvršna ovlaštenja na nivou entitetskih vlada.